U nastavku svojevrsni mali istorijski čas. Tek da podsjetimo da su Srbi vjekovima na ovom geografskom području, da su svoji na svome i da nisu agresori, kako je navedeno u brojnim udžbenicima i takozvanim naučnim radovima. Profesor dr. Goran Latinović, istoričar, gost je jutarnjeg programa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam. Povod za naš razgovor jeste posljednje promovisanje dodatka udžbeniku istorije za 9. razred u Tuzlanskom kantonu. Je li vas to iznenadilo? Pa nije. Radi se o staroj tezi javnog diskursa u bošnjačkom narodu da i posebno u bošnjačkoj inteligenciji da je na Bosnu i Hercegovinu izvršena srpska agresija. U pitanju je potpuno neodrživa teza. Po popisu stanovništva iz 1991. godine Srba je u bivšoj Bosni i Hercegovini bilo oko 1.370.000. Činili su 31,3% ukupnog stanovništva. Površina naselja na kojima su Srbi činili apsolutnu većinu iznosila je 51,3% teritorije bivše Bosne i Hercegovine. Domaćinstva čiji se vlasnik izjasnio kao Srbin činila su negdje oko 51,4% ukupnog privatnog zemljišnog posjeda bivše Bosne i Hercegovine. Kada samo te činjenice imate u vidu, onda je potpuno jasno da je nemoguće da narod koji je vjekovima prisutan od 7. vijeka na ovom području i koji je naseljavao tako značajnu teritoriju u bivšoj Bosni i Hercegovini, da je mogao da izvrši agresiju sam na sebe. Ako imamo u vidu i neke činjenice o događajima od 1990. do 1992. i sve do 1995. godine, jasno je da je riječ o potpuno neodrživoj tezi koja ima prevashodnu ulogu u oblikovanju savremenog bošnjačkog identiteta. Međutim, pojava tih novih nastavnih materijala u Federaciji Bosne i Hercegovine nije ništa novo. Moj kolega Dragiša Vasić i ja obavili smo jednu analizu 2016. godine i mi smo tamo ustanovili da praktično u dijelovima Federacije Bosne i Hercegovine nikada nije poštovana ona preporuka Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope iz 2000. godine da se uvede moratorijum na izučavanje događaja od 1991. do 1995. godine. To je bila samo preporuka, dakle nikakav obavezujući akt, dok eventualno akteri, odnosno Srbi, Hrvati i Bošnjaci sami ne pokušaju da dođu do zajedničkog nastavnog programa i eventualno zajedničkih udžbenika iz istorije koji bi obuhvatili savremenu istoriju. Naravno, razlike su bile tako velike da do toga nikada nije došlo. Međutim, mi smo u toj analizi 2016. godine utvrdili, recimo, u hrvatskom obrazovnom sistemu Federacije Bosne i Hercegovine sve vrijeme, dakle, i u nastavnim programima i u udžbenicima, izučavao se ono što Hrvati zovu domovinski rat. Čak u nekim bošnjačkim nastavnim programima i materijalima također i prije pojave ovoga u Tuzlanskom kantonu se izučavao rat, odnosno, kako oni to zovu, agresija na Bosnu i Hercegovinu. To je bio povod da mi pristupimo, da predložimo, da iniciramo, naprosto da pokrenemo, da se napokon i u Republici Srpskoj uvode teme iz odbrambeno-otadžbinskog rata u nastavne programe i udžbenike. Već, evo, 6 godina radimo na tome. Uspjeli smo da to učinimo kad je riječ o 9. razredu osnovne škole, 3. razredu gimnazije prirodno-matematičkog smjera i 4. razredu gimnazije opšteg i društveno-jezičkog smjera. Uveli smo također i u nastavne programe za srednje stručne škole i mislim da ćemo vrlo brzo, vjerovatno ove godine, dobiti i nove udžbenike za srednje stručne škole, tako da ćemo ispuniti ono što je niz nevladinih organizacija od nas tražio, prevashodno Boračka organizacija Republike Srpske, ali i ostale, da se napokon počne sa izučavanjem tema iz odbrambeno-otadžbinskog rata u obrazovnom sistemu Republike Srpske. Ja opet sad moram da se vratim na ovo posljednje. Kaže, ovaj bi se oglasio. Kažu da školski udžbenici treba da budu objektivni i naučno utemeljeni i oni će ih analizirati. Ko u OEBS-u analizira, procjenjuje udžbenike? Prije svega mislim da je pogrešno prizivati bilo kakav inostrani intervencionizam. Ni organizacije za evropsku bezbjednost i saradnju, niti bilo koje druge organizacije. Prosvjetna politika je potpuno u nadležnosti entiteta, kako je to i predviđeno Dejtonskim sporazumom. Organizacija za evropsku bezbjednost i saradnju ne vjerujem da raspolaže nekim svojim kadrom koji bi obavio tu analizu. Oni mogu samo da angažuju neke druge istoričare, bilo iz Republike Srpske, bilo iz Federacije Bosne i Hercegovine, koji bi obavili takvu analizu.
Možda, evo, neka to bude moja preporuka, neka pogledaju naše udžbenike za 9. razred osnovne škole i 4. gimnazije, da vide kako se na jedan objektivan i nepristrasan način predočavaju činjenice o dešavanjima iz 90. godina 20. vijeka. Vratit ću se na vaš prvi odgovor. Jeste da su te teze provlače ovdje decenijama, ali koliko su naši istoričari, odnosno koliko ste vi vidljivi i na međunarodnoj sceni? Koliko naša istorija je dostupna u zapadnom svijetu? Nacionalne nauke, srpski jezik, srpska književnost, srpska istorija su veoma specifične. I veoma je tu teško govoriti o nekoj vidljivosti na međunarodnoj sceni. Mi smo jedan malobrojan narod, naseljavamo relativno mali prostor u Evropi. Naš glas teško se čuje u smislu predstavljanja nekih činjenica o nekim događajima iz prošlosti. Nije to neka tehnička nauka ili medicinska nauka. Pa, znate, jasno, ali i teze bolest o Srbima kao agresorima i puno kada na internetu možete puno da vidite različitih tekstova, takozvanih naučnih radova vaših bošnjačkih kolega. Nisam siguran da su to neki naučni radovi. Naravno, Bošnjaci imaju neki svoj diskurs, dakle, bošnjačka historiografija poprilično se razlikuje od srpske historiografije. I postoji čitav niz primjera na kojima možemo vidjeti dijametralno suprotno shvatanje prošlosti. U posljednje vrijeme često pominjamo srednjovjekovnu Bosnu. Nekako ranije u srpskoj historiografiji, prevashodno zbog ideoloških razloga, nekako smo se odricali toga, a u stvari radi se o jednoj od srpskih srednjovjekovnih oblasti i država. Bošnjaci insistiraju na tome da je to bila bošnjačka praktično država u kojoj su živjeli Bošnjaci koji su pripadali crkvi bosanskoj, takozvani bogumili, zatim Bošnjaci pravoslavni hrišćani i Bošnjaci rimokatolici. Mi, međutim, pozivajući se na vrlo ozbiljne istorijske izvore, recimo anali Franačkog kraljevstva iz 822. godine, spis vizantijskog cara Konstantina Porfirogenita iz sredine 10. vijeka, jedan zapis rimskog pape s kraja 12. vijeka, koji nesumnjivo govore o tome da je Bosna bila samo jedna oblast u sastavu Srbije, odnosno da je bila jedna od srpskih srednjovjekovnih zemalja. Na kraju krajeva i vladari Bosne iz domaće dinastije nazivaju svoje podanike Srbima. I kad se titulišu kao kraljevi, oni prevashodno kažu da su kraljevi Srba, pa onda nabrajaju samo teritorije, Bosnu, Zahumlje, zapadne krajeve i tako dalje, dakle, u kojima taj narod živi. Dakle, nemoguće je da ti ljudi koji su vladali tom teritorijom nisu znali ko su njihovi podanici, dakle, koji narod živi na toj teritoriji. I onda dalje bošnjačka historiografija gotovo insistira na tome da je srpski identitet na ovim prostorima formiran kod tih takozvanih pravoslavnih Bošnjaka tek u 19. vijeku. I to pod uticajem Srpske pravoslavne crkve i moderne srpske države. A vidimo u stvari da više od 1000 godina Srbi apsolutno imaju svoj identitet i žive na teritoriji današnje Bosne i Hercegovine. Dakle, razlike su ogromne i samo taj mit o srpskoj agresiji samo je jedna od tih stvari koje mi možemo pratiti i vidjeti da u stvari postoje dijametralno suprotna shvatanja o prošlosti. Evo, pričali ste dakle i o nastavnim planovima i programima, ali šta svako od nas kao pojedinac može da uradi i da li može išta da uradi, a da se promijeni, bar dijelom ta slika? Pa, težište je prevashodno na inteligenciji i na struci, da tako kažem. I nadam se da bi politika trebalo da više uvažava struku. Naprosto, pustite nas da radimo naš posao. Mi, srbisti, istoričari, dakle, koji se bavimo tim nacionalnim naukama, da jednostavno i kroz nastavne programe, i kroz udžbenike, kroz kulturu pamćenja, odgojimo malo više svijesti kod našeg stanovništva o nekim veoma važnim činjenicama, istorijskim činjenicama, i kad je riječ o našem prisustvu ovdje, o našoj kulturnoj istoriji, o našem pismu koje je poprilično zanemareno. Prođite samo kroz Gospodsku ulicu u Banja Luci, pa vidjet ćete možda jedan ili dva neka natpisa pisana ćirilicu. Svi su ostali latinicom. Primjera radi. Dakle, jednostavno da nauka i struka daju svoj doprinos, a onda i da politika uvaži to
što nauka i struka preporučuje. Evo i u toku je reforma visokog obrazovanja. Tu će se raditi možda i na promjenama određenih studijskih programa i slično. Da li i u tom smislu, evo, srbistika, istorija zaslužuje možda i bolje mjesto, bolji status? Ja sam član Savjeta za visoko obrazovanje Republike Srpske i bliska mi je ta tema. Imali smo jedan niz sastanaka u proteklih godinu i nešto. I jako me raduje stav ministra Srđana Rajčevića da srpski jezik, srpska književnost i istorija neće ni na koji način u visokom obrazovanju, dakle na oba javna univerziteta, biti oštećeni. Odnosno da će oni biti pošteđeni tih eventualnih revizija studijskih programa koje nas uskoro očekuju. To jako ohrabruje, s obzirom na demografske okolnosti u Republici Srpskoj, broj studenata će se i u buduće smanjivati. Samim tim će se smanjivati broj studenata srpskog jezika i književnosti i istorije. Međutim, to neće uticati na eventualnu reviziju tih studijskih programa, upravo iz razloga što očigledno i ministar Rajčević, a ja vjerujem i drugi ljudi iz politike, razumiju koliko je to bitno i da ne može se po broju studenata ocjenjivati kvalitet nekog studijskog programa, odnosno njegov značaj u društvu jednog naroda, odnosno jedne republike. Koliko mladi ljudi, svršeni srednjoškolci, shvataju značaj istorije kao nauke? Koliko vi studenata brojite? Koliko su mladi ljudi zainteresovani da studiraju istoriju? I mislim da je zaista dobro studirati istoriju, treba studirati. Mislim da se mladi ljudi interesuju za istoriju ne samo vođeni svojom ljubavlju ili strasti prema tim studijama. Znate, uvijek je bila potrebna neka ljubav da bi se istorija studirala. Stalno pominjem i srpski jezik i književnost. Međutim, treba imati u vidu i koji je omjer nezaposlenih nakon završetka studija istorije i srpskog jezika i književnosti i to utiče također na njihov izbor. Ali, kažem, oni koji imaju zaista strast da se bave time, i danas, jednako kao i prije 20 ili 30 godina, oni će upisivati te studije, te nacionalne nauke, bez obzira šta ih očekuje nakon toga, da li će tako lako i brzo naći posao ili ne. Ono što ja vidim da oni koji su jako uspješni, oni dolaze do zaposlenja. I mi smo imali priliku često zaista da razgovaramo. Danas su to vaše kolege, nekad su studirali, zaista vrijedni, pametni ljudi. Moram da vas pitam za komentar, za ovo sve što se desilo profesoru Milošu Koviću. Jel vi znate ili kad profesor Ković tako nešto rekao što bi ugrozilo bezbjednost Bosne i Hercegovine? A kolegu Miloša Kovića poznajem od ranije, već niz godina imamo saradnju. Riječ je o jednom od vodećih srpskih historičara, ja bih rekao i vodećih intelektualaca, koji se ne ustručava da kaže ono što misli, koji je jako zainteresovan za srpsko pitanje, koje je dakle još uvijek otvoreno. On naravno kao intelektualac, kao građanin ima pravo da iznosi svoje stavove. Međutim, u svemu onome što sam ja od njega slušao, bilo kroz neposredni razgovor sa njim, bilo preko medija, ja apsolutno ne vidim ništa sporno u njegovim stavovima. Ako proučavanje istorije Srba, ako predavanja u istoriji Srba, ako njegovanje kulture pamćenja na važne događaje iz istorije Srba predstavlja opasnost za Bosnu i Hercegovinu, pa onda je to tek početak vjerovatno nekih zabrana i progona srpskih intelektualaca, bilo u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, bilo u Srbiji, odnosno zabrana ulaska u Bosnu i Hercegovini. Dakle, u pitanju je zaista jedan mučan čin, jedan skandal da se jednom profesoru univerzitetu, on je inače profesor na univerzitetu u Istočnom Sarajevu, da mu se zabrani da dođe i da drži predavanja iz srpske istorije. Profesor Latinoviću, hvala vam. Ovim ćemo i završiti naš razgovor. Ja sam rekla na početku, je bio mali svojevrsni istorijski čas. Nema na čemu. Hvala vama za poziv. Hvala vam.